poštovani posetioci fudbalske utakmice Radnički 1923 pozdrav sa brdošnjim Radničkim navijačima. Želimo vam da uživate u današnjoj utakmici. Molimo vas da imate u vidu da u fudbalskom sportu nema mesta izražavanju bilo kakvih formi rasizma i etničke, verske, političke ili bilo kakve druge netrpeljivosti i da u tom smislu navijate za svoj klub Veri sportski. Za gostujuću ekipu nastupit će sljedeći sastav. Sa brojem 1 Nikola Perić, 13 Vladimir Jašić, 11 Stefan Đorđević, 16 Goran Dragović, 6 Slobodan Nadić, 23 Dušan Mićić, 24 Danilo Šeković. Jel imate taj papir bio? Hajde! E, pa to! Odlično, napre! Шопер Бейлич.